Gost Dnevnika je Mladen Pandurević, direktor Udruženja poslodavaca Federacije. Gospodine Pandureviću, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Ovu vijest pozdravila je većina zaposlenih u Federaciji, bar onih sa najnižim platama. Prvenstveno, vjerovatno zbog toga što plate ispod 700 maraka neće biti oporezivani. Kakav je stav poslodavaca, zašto ovi zakoni nisu odgovarajući? Pa, ako mi dozvolite, koju rečenicu uvoda? Kao što ste rekli u svojoj najavi, to je jedini uslov za uplatu druge tranše po stand-by aranžmanu MMF-a. Ali vjerovatno i vlada i MMF su bili svjesni da nije realno očekivati da tako dva važna sistemska zakona budu usvojena 3 mjeseca pred izbore i uslov je bio da se oni upute u parlamentarnu proceduru, ne da se usvoje. Ukoliko na tome ostane, vlada je ispunila svoju obavezu, doći će ta druga tranša MMF-a, a ja se ne bih kladio u to da će o tim zakonima se uopšte raspravljati, a kamoli da će biti usvojen. Pa evo dakle, ako nije to uslov, ako uslov MMF-a nije usvajanje zakona, šta zapravo dobije? Ako su oni rekli. Dobro. Šta zapravo onda dobijaju, je li? Jer prema ovom zakoni mogu biti u parlamentarnoj proceduri jako dugo. Pa vidite o čemu se radi. To su dva vrlo važna zakona i otkad je ova vlada zauzela svoju poziciju, oni na isti način pokušavaju da to riješe to pitanje. Nisu uspjeli 4 godine, teško da će to uraditi ova 2-3 mjeseca. Zašto? Zato što je to samo po sebi kontradikcija. Govori se o reformama sa neutralnim efektom. Zašto će neko gubiti 4 godine vremena, truda, posla, živaca, da bi na kraju imao isto? Ukoliko je neutralno, znači nema nikakvih pomaka. Mi smo očekivali da te mjere budu takve, da zaista imaju reformski karakter, da omoguće rasterećenje cijene rada, da se omoguće veća konkurentna sposobnost domaćih poslodavaca i veće plate za naše radnike. Nažalost, oba dva zakona se stalo negdje na pola. Moramo biti pošteni i reći da oba dva ta zakona imaju neke zaista dobre elemente. Činjenica je da ne bi trebalo, u stvari neće biti neoporezivih davanja i naknada, što je dobro, ali nije dobro to da smo mi opet zadržali nekakav, ne znam, razgovor na nivou neto i bruto plate. Mi moramo definisati da je to plata koju radnik prima, kojim poslodavac isplaćuje platu, a ukoliko država želi da nešto naplati od tog radnika, onda ćemo ona to uzeti iz te plate, ali to više nije stvar poslodavca. Dalje, tačno je da neutralan efekat eventualno bi mogao biti samo po budžet i van budžetske fondove. Međutim, naše simulacije govore da čak ni to nije do kraja tačno, nego da će biti veće zahvatanje negdje oko 1,5%. To nije toliko strašno, ali čak ni tu nije postignut taj efekat. A efekat ne može biti neutralan po plate zaposlenih. Otprilike je negdje 850-900 maraka je ta neka prelomna plata na koju će zaista biti neutralan efekat. Sve plate koje su niže od toga imaće negativne efekte i sve plate koje su više od toga imaće pozitivne efekte. I to na taj način da plata što je niža imaće veći negativni efekat, a plata što je veća imaće veći pozitivan efekat. Znači imamo superhik princip, uzima se od siromašnjih da bi se dalo bogatim. Dobro. Vi ste spomenuli da ne smatrate da će ovi prijedlozi biti prihvaćeni u nekom skorijem periodu. Pa mislim da nije realno to očekivati, da će 3 mjeseca pred izbore stranke preuzeti taj rizik da znajući o čemu se radi izglasaju takve zakone i mislim da ne bi dobro prošlo na izbori. Dakle, smatrate da je ovo možda proces za ubiranje političkih poena ili borba za novu tranšu MMF-a? Ne, ne mislim. Meni je žao što vlada nije prepoznala mogućnost da u parlamentarnu proceduru uputi upravo takve zakone koji bi mogla dobiti političke poene. Da su one te zakone doradili u skladu sa nekim od naših primjedbi, a to nisu samo naše primjedbe. Ja ću podsjetiti vas i vaše gledaoce da smo prije nekoliko mjeseci i mi skupa sa Federalnom privrednom komorom, Njemačkom privrednom komorom u Bosni i Hercegovini
Vijećem stranih investitora i FIPOM, Agencijom za strana ulaganja, proveli 12 javnih rasprava u svih 10 kantona o ova dva zakona, na osnovu čega smo napravili naše prijedloge i sugestije, formirali ih u obliku amandmana, dostavili ih vladi, odnosno Ministarstvu financija, od kojih oni nisu usvojili nijedan. Znači, ne radi se da je to samo stav udruženja poslodavaca ili nekog uskog kruga ljudi. To je stav poslovne zajednice, odnosno preovlađujući stav poslovne zajednice. Ako mi dozvolite, ja ću vašim gledaocima pokušati u najkraćem da objasnim neke stvari koje na prvi pogled mogu izgledati vrlo povoljne i mogu nekoga i motivisati da se izjasni, odnosno da pozitivnim ocenite zakone. Naime, vlada kaže mi smo smanjili stopu doprinosa sa 41,5%, čini se na 33,5%. To je tačno, ali su mnogo više proširili osnovicu koju oporezuju, bar kad govorimo o tim nižim platama. Evo, uzmite da neko ima platu od 500 maraka i prima po osnovu neoporezivih naknada, toplog obroka, prevoza, regresa 250 maraka. Znači, njemu je poreska osnovica proširena za pola, za 50%. U odnosu na platu, da. Poreska osnovica, a poreska stopa je smanjena samo za 20%. Znači, samo po sebi govori da će on plaćati više. A uzmite, recimo, ekstremno visoke plate u našim uslovima, a ovih sa 500 maraka je najviše. Znači, da. Više od jedne trećine zaposlenih imaju platu od 500 maraka. Da. Plate od 2.500 maraka i imate isto davanje od 250 maraka, to je znači 10%. A imate sniženje stope od 20%, pa normalno da će oni da dobiju. Čak te najviše plate će imati i po 350 maraka povoljan efekat u tom obruču. Ili druga stvar kod zakona o porezu na dobit. Govori se da je neoporeziva plata 700 maraka i svi kažu, ovo super, do sada je bio neoporezivi dio 300 maraka. Ali svak koji ima nezaposlenog bračnog druga, dijete koji školuje ili bilo kojeg izdržavnog člana porodice, imao je još dodatnih 300, pa 250, pa 150. I uglavnom to je prosječno iznosilo negdje oko 600 maraka, između 500 i 600 maraka. Kad tome dodate 250 maraka koje su bili neoporezivi, znači, sam po sebi je jasno da bi taj neoporezivi dio, neoporezivi cenzus morao biti podignut na negdje između 900 i 1000 maraka da bi ostao na istom nivou kao sada sa 300 maraka. Kada vi kažete, povisili smo sa 300 na 700 neoporezivi dio, svi kažu super, ali ne znaju to šta stoji iza toga. I kažu, meni je žao što vlada nije učinila još jedan dodatni napor, jer je zaista mogla obezbijediti da se rastereti cijena rada, da poslodavci postanu konkurentni, da njihov proizvod bude jeftiniji, a da oni uspiju povećati plate svojim zaposlenima. Da su to uradili, vjerovatno bi dobili izbor. A zašto smatrate da neće proći zakon, evo, s obzirom na to da nekako se čini da su namješteni tako da uzimajući od siromašnih, dajući bogatima, to sve odgovara? Pa, najveći broj glasača ima i u toj kategoriji plata o kojim oko smo 500 maraka, realni sektor, 500, da. Pa 600, dobro, onako. 600, 700 maraka, sve su to plate gdje će ti radnici primati manje. Nisam sigurno, bar ja ne bih sebi dozvolio taj rizik da 3 mjeseca pred izbore dignem ruku za jedno takvo rješenje. Ne znam, mi jesmo zemlja apsurda i paradoksa, pa je kod nas sve moguće, ali ja jednostavno ne želim da vjerujem u takav razvoj događaja. Poslodavci i sindikalisti, čini mi se, imaju približene stavove kada je ovo u pitanju. Pa vjerujte da ne znam kakve stavove imaju sindikati. Ovo su stvari koje bi prevashodno trebale biti stvar sindikata. Međutim, sindikat se, ako ja ne grešim, više bavi sam sobom nego zaštitom svojih članova. Normalno, to nije samo stvar sindikata, to je stvar poslodavaca, jer mi zavisimo od naših radnika. Ukoliko su oni nezadovoljni, ukoliko nisu adekvatno plaćeni, sigurno da njihova efikasnost i produktivnost puno manja i puno je manja mogućnost da dođemo do jednog konkurentnog proizvoda koji možemo prodati u nekoj evropskoj ili bar regionalnoj tržišnoj utakmici sa firmama
iz tih zemalja. Tako da to nije ni nama svejedno, ali malo se neobično osjećam, jer neko može sada protumačiti ove moje stavove kao u stvari da ne znaju odakle dolazi, možda bi pomislili da sam iz sindikata. Pa da, možda. Gospodine Pandureviću, hvala vam na izdvojenom vremenu za Dnevnik 3. Bilo mi je zadovoljstvo.